protest zbog hapšenja aktivista. Demonstranti postavili ultimatum Vučiću, imaš vremena do srijede. Ispred vlade Srbije jučer u 18 sati počeo je protest. Građani i aktivisti protestuju nezadovoljni zbog hapšenja troje aktivista koji su prekršajno kažnjeni. Nakon govora Zlatka Kokanovića iz udruženja Ne damo Jadar i drugih aktivista, okupljeni su blokirali raskrsnicu između Nemanjine i ulice Kneza Miloša. Saobraćaj je bio blokiran, a Kokanović je poručio da ostaju do daljnjeg. Protest protiv eksploatacije bora i litiju u Srbiji pod nazivom Rudnika neće biti, održan je jučer na Terazijama, a dio građana blokirao je dvije beogradske željezničke stanice Prokop i Novi Grad. Međutim, u ranim jutarnjim satima policija opkolila građane na Prokopu da ih snima, pa ih je izbacila nešto iza 5 sati i 30 minuta. Dvojica aktivista su uhapšena zbog toga jer nisu htjeli da napuste stanicu Ivan Bjelić i Nikola Ristić. Podsjećamo, brojni građani proveli su noć na željezničkim stanicama Beograd, Centar, Prokop i Novi Beograd. Aktivisti su poručili da od ulaska na željezničke stanice počinje željeznička blokada kao reakcija na neodgovoran zahtjev o zabrani eksploatacije litijuma i bora koji je javno upućen još na Vidovdan u Loznici. Zlatko Kokanović iz pokreta Ne damo Jadar najavio je sinoć da će danas u različitim mjestima Srbije blokada početi na još 3 do 5 tačaka željezničkog saobraćaja. Trojici ekoloških aktivista privedenih nakon jučerašnjih protesta protiv rudarenja litijuma, sud u Beogradu odredio je zatvorsku kaznu. Dvojica aktivista kažnjena su sa po 30, a jedan sa 40 dana zatvora po optužbi iz kršenja javnog reda i mira tokom subotnjih protesta i blokada željezničkog čvorišta u Beogradu. Njihov advokat Aleksandar Petrović najavio je žalbu i potvrdio da ih prebacuju u zatvor. Mislim da je ovdje pravosuđe doživjelo slom. Ne znam je li takva presuda ikada donesena za ovakvu stvar. Ovo je politički postupak, ocijenio je Petrović, kazavši da je zaspao u Srbiji, a probudio se u Sjevernoj Koreji. Nakon što su sinoć u Beogradu nastavljeni protesti, učesnici protesta su postavili ultimatum Vučiću. Traže puštanje uhapšenih na slobodu do srijede u podne. Zaprijetili su da će poduzeti radikalne mjere ako njihov zahtjev ne bude ispunjen. Zbog objave američke ambasade reagirao pokret anti-Dayton. Američka ambasada nedavno se oglasila da je protiv podizanja spomenika Mehmedu Alagiću na Vlašiću. Kao što smo i ranije govorili, građani ove zemlje zaslužuju bolje nego da se osobi optuženoj za ratne zločine odaje počast podizanjem grandioznog spomenika na planini Vlašić. To je uvreda za žrtve i njihove porodice, kazali su iz američke ambasade. Zbog navedene objave reagirao je i pokret anti-Dayton, koji su svoju akciju pokrenuli u vidu postavljanja transparenta ispred američke ambasade. We are all Mehmed, svi smo mi general Alagić, napisano je na transparentu. Niha Daličković je na svom Facebook profilu objavio. Eto, ne moram nikada otići u Ameriku, nikada ne moram preći tu baru, niti ikada moram biti gost u vašoj zemlji. Slobodno mi udarite rampu kao što udarate svojim odbijanjima redovno u ambasadi našem narodu koji želi i turistički da ode. Ali ovaj vaš osvrt na otkrivanje spomenika jednom od najvećih generala naše armije je i više nego sraman i bezobrazan. Rahmetli general Mehmed Alagić je bosanski vojnik koji je branio svoj dom, svoju domovinu i svoj narod i za ovako ogavnu uvredu bi od vas trebalo javno i politički tražiti izvinjenje jer ne poštujete one koji su i vama omogućili da možete doći ovdje i u slobodi uživati u ovoj zemlji, poručio je Aličković na Facebooku uz fotografije sa lica mjesta. Helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine gasi požar na Tjentištu. Na Tjentištu je jučer buknuo požar, a vatrena stihija prijetila da zahvati sve šire područje i uđe u Nacionalni park Sutjeska.
iako su iz entiteta RS opet tražili odobrenje institucija Bosne i Hercegovine za angažovanje helikoptera za gašenje požara, helikopterske jedinice MUP-a Republike Srbije, to se nije desilo. Kako je potvrđeno za portal vijesti.ba, požar na Tjentištu u ovom momentu gasi helikopter oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Podsjećamo, ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Heles poručio je jučer lokalnim vlastima u Foči da izvanično zatraže angažman helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine za potrebe gašenje požara na Zelengori. Istakao je da neće odobriti upotrebu helikoptera MUP-a Republike Srbije za gašenje požara na teritoriji Bosne i Hercegovine, jer su oružane snage Bosne i Hercegovine sposobne i spremne gasiti požare u Bosni i Hercegovini. Oružane snage Bosne i Hercegovine su gašenjem požara u Bugojnu, Drvaru, Mostaru i Žepču pokazale da su sposobne i spremne gasiti požar u našoj zemlji. Poručujem lokalnim vlastima u Foči da pokrenu proceduru i zatraže angažman helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine pri gašenju požara. Oni su u pripravnosti i trenutno su spremni da polete i izvrše misiju gašenja požara, naveo je Heles. Meteorolozi, narednih dana stižu ekstremne temperature, građane molimo jedno. Na Facebook stranici Bosansko-Hercegovačkog meteo upozoravaju na sušu u Bosni i Hercegovini te apeluju na racionalno korištenje vode građana. Najavili su nove ekstremne temperature, njihovu objavu u nastavku prenosimo u cijelosti. Novi dan, a prognoza vremena ista, pretežno sunčano i vruće. Narednih dana još toplije uz dnevne temperature lokalno do 42 stepena. Pored dnevnih i noćne temperature u postepenom porastu. Izuzev rjeđih lokalnih pljuskova u pojedinim danima, na neku značajniju kišu u čitavoj zemlji i dalje ćemo se načekati. Suša uzima maha, stoga apelujemo na racionalno korištenje vode, napisali su na Facebook stranici BH Meteo. Danas u našoj zemlji sunčano i vruće, vjetar u Hercegovini slab do umjeren jugozapadni, a u Bosni istočni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura zraka od 18 do 24, na jugu do 28, a dnevna od 34 do 40 stepeni Celzijusa.